Ravnomerno kružno kretanje materijalne tačke, centripetalno ubrzanje, period i frekvencija. U zavisnosti od oblika putanje, kretanje delimo na pravolinijsko i krivolinijsko. Brzina tela ima pravac tangente na putanju, što znači da u toku kretanja dolazi do promene pravca vektora brzine, što je ilustrovano na ovoj ovde slici. Kakvu vrednost može imati intenzitet brzine kod pravolinijskog kretanja? Može imati konstantnu vrednost i može imati promenjivu vrednost. Ukoliko se intenzitet brzine ne menja, on je konstantan, takvo kretanje se naziva ravnomerno pravolinijsko kretanje. A ukoliko se intenzitet brzine menja, takvo kretanje se naziva promenjivo pravolinijsko kretanje. Kružno kretanje je kretanje tela, odnosno materijalne tačke po kružnici i predstavlja najjednostavniji oblik krivolinijskog kretanja. Mi ćemo posmatrati tačku koja se kreće po kružnici koja leži u x o y ravan. Evo je ta ravan i evo je kružnica po kojoj se tačka kreće. Za koordinatni početak se uzima centar kružnice tako da se radius spektra bilo koje tačke kružne putanje poklapa sa poluprečnikom kružnice u datoj tački. Vidimo da položaju A odgovara radijus vektor R1, dok položaju B odgovara radijus vektor R2. U svakoj tački putanja pravac trenutne brzine je tangenta na kružnicu u toj tački. Vidimo znači, da je V1 vektor tangenta na kružnicu u tački A, dok je V2 tangenta na kružnicu u tački B. Postavlja se pitanje kakav ugao zaklapaju radijus vektor i vektor brzine. To je ovaj ugao ovde i ovaj sa donje strane. Oni zaklapaju ugao od 90 stepeni u bilo kojoj tački putanja. U zavisnosti od vrednosti intenziteta brzine, kako može biti kružno kretanje? Princip je isti kao i kod pravolinijskog kretanja. Može biti ravnomerno, pri čemu je intenzitet brzine konstantan, i može biti promenjivo, pri čemu se intenzitet brzine menja. Ako se materijalna tačka kreće po kružnici konstantnom brzinom, takvo kretanje se naziva ravnomerno kružno kretanje. Znači brzina se ne menja i takvo kretanje se naziva ravnomerno kružno kretanje. Iako se brzina ne menja po intenzitetu, stalno dolazi do promene brzine po pravcu i smeru. Ubrzanje koje opisuje promenu brzine po pravcu i smeru je normalno ubrzanje i obeležava se sa AN. Kako se pravac normalnog ubrzanja poklapa sa poluprečnikom kružnice, a smer je uvek ka njenom centru, to ubrzanje se još naziva radijalno, to jest centripetalno ubrzanje. Na ovoj animaciji je prikazano telo koje se kreće po kružnici konstantnom brzinom. Sve vreme u toku svog kretanja telo ima ubrzanje koje je usmereno ka centru te kružnice. I to ubrzanje se naziva centripetalno ubrzanje. Uzeli smo centripetalno ubrzanje.
Videli smo koji pravac i smer ono ima. Sada nam preostaje da odredimo način na koji se izračunava intenzitet centripetalnog ubrzanja. Opet ćemo posmatrati kretanje materijalne tačke po kružnici. U početnom trenutku materijalna tačka se nalazi u položaju A, ima brzinu V1 i odgovarajući radijus vektor R1. U sledećem trenutku tačka se nalazi u položaju B, ima odgovarajuću brzinu V2 i radijus vektor R2. Pošto se telo kreće, odnosno materijalna tačka, kreće ravnomerno, intenzitet i brzina su međusobno jednaki. Kad tačka prelazi iz položaja A u položaj B, ona pritom napravi pomere delta R. Opet ćemo reći, kako je kretanje ravnomerno, tako su intenzitet i brzina V1 i V2 međusobno jednaki, ali pošto su njihovi pravci različiti, onda u vektorskom obliku ta jednakost ne važi, odnosno vektor V1 nije isto što i vektor V2. Malo ćemo se zadržati na ovoj ovde slici. Pogledajte trougao koji obrazuju vektori R1, R2 i delta R. Ovaj ovde trougao je jednako kratki trougao. Zbog čega? Zato što su intenziteti radijus vektora R1 i R2 međusobno jednaki. Taj intenzitet ćemo obeležiti samo slovom R, zato što je u stvari intenzitet radijus vektora poluprečnik te kružne putanje. Ovaj trougao ćemo preneti i na sledeći slajd. Pre nego što pređemo na sledeći slajd, uradit ćemo još jednu stvar. Početak vektora V2 prenećemo u početnu tačku vektora V1, da bismo odredili njihovu razliku, odnosno da bismo odredili promenu brzine delta V. Prilikom pomeranja ovog vektora u početnu tačku vektora V1, moramo voditi računa da ne promenimo intenzitet vektora brzine V2, da zadržimo isti pravac i smer koji taj vektor ima. Pomeramo početak vektora V2 u početnu tačku V1 da bismo odredili promenu brzine. Kao što sam rekao, ponovo crtamo ovaj trougao i trougao koji obrazuju vektori brzine V1, V2 i promena brzine. Ugao između radijus vektora R1 i radijus vektora R2 je ugao teta. Taj isti ugao teta je između vektora brzine V1 i V2. Zbog čega je to tako? Vektori V1 i V2 imaju pravac tangente u tačkama A i B kružnice, pa su zato normalni na odgovarajuće poluprečnike. Zbog toga je i ugao teta između poluprečnika jednak uglu između vektora brzine V1 i V2. Pitanje za vas, kako glasi definicija ubrzanja? Ubrzanje je vektorska veličina koja predstavlja količnik vektora promene brzine delta v i vremenskog intervala delta t u kome se ta promena desila. Kod ravnomernog kružnog kretanja materijalna tačka ima samo centripetalno ubrzanje, tako da važi sledeće. Da je AC, odnosno A centripetalno, jednako V2 minus V1 kroz T2 minus T1. A to je dalje jednako delta V kroz delta T. I vidite da je ova jednačina zapisana u vektorskom obliku. Trouglovi koji formiraju vektori R1, R2 i delta R, kao i vektori V1, V2, delta V,
su slični. Zbog čega? Zato što su to jednakokratni trouglovi koji nad osnovicom imaju isti ugao. Ova dva trougla su slična. Intenzitet vektora R1 jednak intenzitetu vektora R2, a to je u stvari poluprečnik kružnice. U daljem izlaganju mi ćemo za intenzitet vektora R1 ili R2 uzimati poluprečnik kružnice. Pošto se tačka kreće ravnomerno, intenziteti ovih dvaju vektora su međusobno jednaki i u daljem izlaganju mi ćemo za intenzitet vektora V1, odnosno V2, uzimati samo V, odnosno pisat ćemo samo V. Na osnovu sličnosti trouglova može se napisati sljedeće. Da je delta V kroz V isto što i delta R kroz R. Pri čemu je delta V intenzitet promene brzine, a delta R je intenzitet pomeraja. Iz ove relacije sledi da je delta V jednako V puta delta R kroz R. U narednom koraku ova zamena se uvodi u jednačinu centripetalnog ubrzanja, ali napisano u skalarnom obliku, tako da će biti AC je jednako delta V kroz delta T, a to je dalje jednako V puta delta R kroz R puta delta T. Brzina je vektorska veličina koja je jednaka količniku pomeraja delta R i vremenskog intervala delta T u kome se taj pomeraj desio. Iz ove definicije sledi da je V jednako delta R kroz delta T. Kombinacijom poslednjih dveju jednačina dobija se da je intenzitet centripetalnog ubrzanja AC jednako V na kvadrat kroz R. Odnosno, intenzitet centripetalnog ubrzanja je direktno srazmeran kvadratu brzine materijalne tačke, a obrnuto je srazmeran poluprečniku njene kružne putanje. Merna jedinica centripetalnog ubrzanja je metar u sekundi na kvadrat. Još jednom, uveli smo centripetalno ubrzanje, videli smo koji pravac i smer ima i videli smo na koji način se izračunava intenzitet centripetalnog ubrzanja. U preostalom delu časa pričat ćemo o još jednoj vrsti kretanja koju ste vi pominjali u osnovnoj školi. To je periodično kretanje. Kada se za neko kretanje kaže da je periodično i koje su primjeri takve vrste kretanja? Kretanje koje se posle određenog vremena ponavlja na isti način, naziva se periodično kretanje. Primjeri takvog kretanja su kretanje mjeseca oko Zemlje, kretanje Zemlje oko Sunca, kretanje kazaljke sat. Sva ova kretanja se posle određenog vremena ponavljaju na isti način. Veličine koje karakterišu svako periodično kretanje su period i frekvencija. Period je vreme za koje materijalna tačka jednom obiđe kružnicu. Obeležava se velikim slovom T, a merna jedinica je sekund. Postavlja se pitanje, čemu je jednak intenzitet brzine kretanja materijalne tačke po kružnici? Podsjetit ću vas da se materijalna tačka kreće brzinom konstantnog intenziteta.
odnosno da je kretanje ravnomerno. Pošto se materijalna tačka kreće ravnomerno, intenzitet brzine kojom se ona kreće jednak je količniku pređenog puta i vremena kretanja. Odnosno, V je jednako S kroz T. Odavde sledi da je T jednako S kroz V. Koliki put pređe tačka u toku jednog perioda? Podsjetit ću vas da je period vreme za koje materijalna tačka jednom obiđe kružnicu. Pa koliki put pređe tačka u toku jednog perioda? Tačka će u stvari preći put koji je jednak obimu kružnice. Kako se izračunava obim kružnice poluprečnika R? On se izračunava kao 2rπ. Formula po kojoj računamo period je u stvari ova ovde formula, s tim što umesto malog t pišemo veliko t, a s ćemo zameniti sa 2rπ. Tako da je period jednak 2rπ kroz v. Još jedna veličina kojom se opisuje kružno kretanje je frekvencija ili učestalost. Frekvencija se obeležava malim slovom f ili grčkim slovom ni i pokazuje koliko punih krugova materijalna tačka opiše u toku jedne sekunde. Frekvencija je jednaka recipročnoj vrednosti perioda. F je jednako 1 kroz T, a to je jednako V kroz 2rπ. Merna jedinica za frekvenciju je Hz i obeležava se sa Hz. Hz je jednako 1 kroz S, odnosno Hz je recipročna vrednost sekunde. Još jednom ćemo se podsjetiti koji su to važni pojmovi koje smo pomenuli u ovoj lekciji. Prvo smo pričali o kružnom kretanju. Kružno kretanje je kretanje po kružnici. Zatim smo pričali o ravnomernom kružnom kretanju. To je kretanje materijalne tačke po kružnici brzinom konstantnog intenziteta. Zatim centripetalno ubrzanje, ono opisuje promenu brzine po pravcu i smeru. Periodično kretanje, to je kretanje koje se posle određenog vremena ponavlja na isti način. Period je vreme za koje materijalna tačka jednom obiđe kružnicu. I frekvencija, ona pokazuje koliko punih krugova materijalna tačka opiše u toku jedne sekunde. Imate i domaći zadatak. To su dva pitanja, a prvo kaže: koliki je period kruženja Zemlje oko svoje ose, a kolika je frekvencija? Treba da odredite koliki je period kruženja Zemlje oko svoje ose, a kolika je frekvencija. Drugo pitanje kaže: koliki su periodi i frekvencija zemljinog kruženja oko Sunca? Treba da odredite koliki su period i frekvencija zemljinog kruženja oko Sunca.